Ministarka Širlija Jorkor Bočve čestitala je Ani Brnabić imenovanje na novu funkciju predsjednice Skupštine Srbije i izrazila uverenje da će njen predani rad doprineti daljem jačanju institucija i unapređenju društva. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić izrazila je nadu da će se saradnja između dve zemlje nastaviti i u budućnosti usmjerena ka ostvarivanju zajedničkih ciljeva i interesa. Na sastanku su istaknuti značajni potencijali za unapređenje ekonomske saradnje između Srbije i Gane, posebno u oblasti poljoprivrede, gdje Srbija ima bogato iskustvo. Također saradnja u okviru specijalizovane međunarodne izložbe Expo 2027 je sjajna platforma za promociju zemlje i naroda i predstavlja dobar način da se privuku turisti i investitori. Ministarka Shirley Ayorkor Bočve istakla je važnost saradnje između dve zemlje u kontekstu aktuelnih međunarodnih izazova i promjena, izrazivši zadovoljstvo dosadašnjim razvojem odnosa i spremnost Republike Gane da dalje unapređuje saradnju sa Srbijom. U skladu sa obećanjem predsjednika Aleksandra Vučića datom predsjedniku Gane, Srbija je povećala broj stipendija za studente iz Gane. Ove godine obeležava se 65 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Gane, čime je naglašena važnost daljeg jačanja saradnje između dve zemlje u oblasti politike, diplomatije i drugih oblasti od zajedničkog interesa. Ova poseta predstavlja nastavak prijateljstva dva naroda, istakle su obe sagovornice.